Ovo je jedan vrlo reprezentativan, znači, kamp, rijetko viđen na ovim prostorima, saradnju sa fudbalskim klubom Sarajevo, znači započeli smo sredinom prošle godine i kao plod takvog jednog odnosa, došli smo do zaključka da izgradimo jedan zajednički objekat koji bi se radio u određenim fazama u zavisnosti od same konstrukcije finansiranja, tako da je ugovor za prvi 13 kontejnera zaključen na kraju prošle godine i očekujemo da ćemo do 1. marta imati izgrađen taj objekat. Prednost ovakvih objekata je, znači, leži u činjenici da možemo, znači, neograničeno se širiti, jel? I ako se pojavi dodatni zahtjev, možemo u svakom slučaju odgovoriti brzo. Mi smo, kao što sam rekao, kompanija sa velikim rastom, prisutni smo na svim tržištima, a s druge strane, znači, svjesni smo i situacije koja vlada u Bosni i Hercegovini kao jedna vrlo odgovorna, društveno odgovorna, znači, kompanija. Spremni smo izaći u susret svim zahtjevima naših klubova, pa tako, jeli, kao što ste rekli, jednog najbogatijih klubova, jel, sa tradicijom u Bosni i Hercegovini, fudbalskog kluba Sarajevo, tako da mislim da smo ponudili dobre uvjete i da stojimo i dalje na stanovištu da treba pomagati ovakav razvoj sporta, jeli, mladim ljudima, jeli, pružiti smo moguću pomoć. Alfe Mi je, znači, kompanija sa dugom tradicijom, znači, kompanija osnovana 1973. godine i u svojoj bogatoj istoriji je prošla sve oblike promjene, znači, vlasništva. Danas poslujemo u grupaciji Containex, koja je najjača grupacija za proizvodnju ovakvih mobilnih prostornih rješenja u Evropi. Znači, upošljavamo oko 370 ljudi i skoro svoju cjelokupnu proizvodnju, znači, izvozimo na tržište Evropske unije i druge kontinente. Ne poslujemo samo još uvijek na području Australije, znači, a prisutni smo na svim kontinentima.